premijere. U našim kinima, točnije u Kinu Europa, film Operacija Arktika, o filmu razgovaramo s kolegom Petrom Kreljom. Kolega Krelja, riječ je o filmu koji, uvjetno rečeno, pripada žanru, odnosno vrsti filmova za djecu. Sad, zanimljivo je da on dolazi iz Norveške. Zagreb Film Festival godinama gaji zapravo kroz program Bibijada te filmove za djecu i tu su se upravo nekako iskristalizirali filmovi koji dolaze iz nordijskih zemalja, konkretno iz Danske i iz Norveške. Norveška očito zemlja koja ima i tradiciju, a ima i novaca ulagati u dječju proizvodnju, pa i ovaj film izgleda dosta raskošno. Tako je, ali nije mi jasno kako se izgovara ime redateljice, jer je redateljica u pitanju, piše Boe Vals. Grete Boe Vals, tako nekako bi se zapravo reklo. I dotična, prihvatila se bogme jako zahtjevna zadatka, jer snimati na polarnom pojasu Arktiku zapravo nije tako bezazlena stvar, tu nema komocije, tu je hladnoća, znate i sami kako visoka i onda očito je bila vrlo jaka ekipa, dobro sve smišljeno, odlično organizirano, da se moglo zapravo snimati čak stvarne životinje, stvarni ledeni predjeli, nikakva simulacija, ništa ono što bi se napravilo pomoću trikova, što Amerikanci naravno to jako brzo i lako naprave. Tako da u toj priči postoji zapravo i podpriča gdje oni žive tamo u blizini Arktika, ali otac radi na jednom sasvim drugom mjestu i klinci, njih je 3. Julija je najstarija, 13 godina, još dvoje dečkići i djevojčica, skrivečke, bez da znaju roditelji, zapravo odluče da se, kada krene jedna ekspedicija, ukrcaju u helikopter skrivečke i da praktički poslijete tatu. Međutim, oni nisu znali zapravo da taj helikopter ide sasvim na neko drugo mjesto, to jest na sam vrh Arktika, tamo gdje su zapravo zaista ti polarni medvjedi i gdje zapravo ništa drugo nema nego pustoš i ledenica. Da. S jedne strane, dakle, riječ je o obiteljskoj priči u kojoj ova braća i sestre koje ste spomenuli na neki način jačaju svoje odnose, jačaju te svoje obiteljske i svoje veze koje su onako jake, bože mili, riječ je o braći i sestrama. S druge strane imamo tu i taj, mogli bismo ga nazvati akcijski dio priče, pa i ovaj dio zapravo sa ovim medvjedom koji napada, jer svugdje oko njih, oni su dakle zatočeni u toj jednoj kući, moraju preživjeti, tako je, moraju nešto i jesti, a vani vrebe upravo ti bijeli medvjedi koji izgledaju jednako strašno kao ovaj koji je napao Leonardo DiCaprio u Povratniku. Najstarija djevojčica, dakle 13-godišnja Julija, na njoj je pao teret da zapravo je skrbio to dvoje klinčića koji de facto to doživljavaju kao neku igru, nije im baš sasvim jasno što se to zbiva, tako da je ona ta koja čini napor da održi malu tu sad novostečenu obitelj unutar te kućice gdje ima malo hrane i ako zapravo hrane ponestane, a nešto se specijalno spektakularno ne dogodi, očito će zapravo tu biti velika tragedija. No međutim, paralelno postoji radnja gdje se pokreće akcija da se zapravo vidi šta se dogodilo sa djecom, jer nemaju pojma i ne znaju ništa šta se dogodilo, pa kada malo iskombiniraju sim tam, ovamo onamo, dosjeti se da bi zapravo mogli doći na tu lokaciju gdje se nalaze djeca. I eto, pričica je dakle ljupka, draga, puna napetosti, lijepo napravljena i ono što sam rekao, nema trikova, nego je zapravo i prava gluma i pravi filmić i prava naracija i nešto što je zapravo za djecu apsolutno itekako gledljivo i prihvatljivo.